Turska razvojna agencija za međunarodnu pomoć i saradnju TIKA donirala je danas Novom Pazaru dva pogrebna vozila marke Mercedes. Ključevi vozila uručeni su gradonačelniku Nihatu Biševcu. TIKA neće prestati da pomaže Novom Pazaru, rekli su danas predstavnici ove Turske agencije za međunarodnu pomoć i saradnju. U skladu sa uočenim potrebama grada, danas su gradonačelniku uručeni ključevi dva namenski opremljena Mercedesa Sitana za pogrebne usluge. Danas je u pitanju primopredaje dva pogrebna vozila opštini Novi Pazar. Do danas smo imali zajedničku saradnju sa opštinom Novi Pazar u različitim sektorima, obrazovanje, kultura, infrastruktura itd. Razgovarali smo da je jedna vrsta donacije bila neophodna u vidu pogrebnih vozila i mi kao TIKA trudimo se da narodu u Novom Pazaru ispunimo one neophodne želje koje su im potrebne, tako da je ovo pogrebno vozi bilo i tekako potrebno za Novi Pazar stanovništvo Novog Pazara. I na osnovu toga danas predajemo ova dva pogrebna vozila opštini Novi Pazar koji će im za buduće biti na usluzi. Danas je još jedna u nizu donacija naše prijateljske organizacije TIKA. Ovom prilikom bi se zahvalio direktoru, našem prijatelju, njegovim saradnicima Mehmedu Bajraku na ovoj donaciji. U našem razgovoru prethodnom ukazala se potreba za vozilima za dženazu. Oni su, evo, došli do realizacije toga. Znamo da su nam bila oskudevala ova vozila našem javnom komunalnom preduzeću. Ujedno se zahvaljujem danas na ovoj donaciji i na svim donacijama koje su do sad dali u različitim oblastima života koje su doprinjene boljem kvalitetu građana Novog Pazara. Vozila su vredan poklon Novom Pazaru i njegovi građani znaće da cene to šta za njih TIKA čini, naglasio je gradonačelnik Nihat Biševac.